Već sa samo 9 godina Franz Josef Chambon izvijestila o prvoj viziji Isusa. Bilo je to 1850. Vidjela Isusa na križu prekriven krvlju. Nakon primanja pričesti, opet je vidjela Isusa prekrivenu krvlju. Isus se govori, tako je svaki put kad ideš na svetu pričest. Francoise je rođena u Francuskoj. Roditelji su joj bili siromašni. Kad je djevojčica imala česte vizije, krila ih od drugih. Čekala je da uđe u samostan Marina pohođena, gdje dobiva ime Marija Marta. Bila je blagoslovljena mnogim nadnaravnim događajima. Jednom prilikom, dok je sa drugim sestrama molila krunicu, prenijela im je poruku od Isusa Krista. Oni koji nastoje biti cijelim bićem prisutni u molitvu krunice, moji su melem. Oni koji mole krunicu s puno žara u srcu, jednog dana će biti u mojoj pratnji. Nakon jedne vizije, Marija Marta je otkrila, vraćam se iz raja. Srela sam svetog Josipa i zahvalila mu se što je bio dobar prema mojoj slatkoj majci Mariji dok je bio na zemlji. Bio je sretan kad je ovo čuo. Izdiktirao mi je molitvu koju treba uvijek moliti. A molitva je Isuse, Josipe i Mario, predajem vam srce i moju dušu. Isus je zamolio da razmatra njegove rane. A Vatikan je odobrio oprost onima koji mole sljedeću molitvu temeljenu na njezinim viđenjima. Vječni oče, prikazujem rane našega gospodina Isusa Krista za izlječenje duša. Isus je otkrio da želi da ujedinimo svoje patnje s njegovim patnjama po krunici svetim ranama. To je čin zadovoljštine za grijehe dušom u čistilištu. Marija Marta je predvidjela smrt pape Pija IX. 1907. je preminula u 66. godini života. Thank you.
Thank you.